veče, poštovani gledalci, gledate emisiju Panorama opštine Žitište. U narednih 30 minuta ostanite sa nama i ispratite šta je to obeležilo proteklu nedelju u našoj opštini. Pre mesec dana Infocentar je pokrenuo akciju prikupljanja potpisa za uklanjanje ruševine nekadašnje krčme Bosne. Da je ova akcija urodila plodom, pokazuje činjenica da će u ponedeljak 24. novembra jedna od tačaka na 62. sednici opštinskog veća biti i informacija o uklanjanju ruševina iz centra Žitišta. Više informacija o ovoj tački dnevnog reda kao i o drugim tačkama dnevnog reda sa sednice opštinskog veća čućete u narednoj emisiji Panorama opštine Žitište. Članovi udruženja paraplegičara i kvadriplegičara Banat iz Zrenjanina u sredu su posetili Žitište gde su preuzeli čepove koje se prikupljaju u akciji Čep za hendikep. Milovan Galić iz Žitišta, član ovog udruženja za Infocentar, kaže da je u Žitištu prikupljeno 15 džakova čepova. Iz udruženja se zahvaljuju svima koji su podržali akciju i pozivaju sve građane opštine Žitište da nastave i dalje sa skupljanjem čepova. Vas ništa ne košta, a nama mnogo znači, poručuju iz udruženja paraplegičara i kvadriplegičara Banat. Ribolovci iz Torde dobili su donaciju od ribnjaka iz Kleka. U sportski ribnjak u Tordi ubačeno je preko 300 kg šarana, amura i tolstolobika. Prema rečima Roberta Kočiša, predsjednika ribolovaca iz Torde, ovo je prvi put da poribljavamo ovaj ribnjak za sportski ribolov, koji se nalazi na ulazu u naselje Tordu. Površine je 3,5 hektara, a trenutno na njemu može pecati oko 60 ribolovaca. Kočiš je rekao da je u planu da se do sledeće godine obezbede sredstva za bušenje bunara, čijom izgradnjom bi se stekli uslovi za stalni dotok sveže vode tokom letnjih meseci, a u planu je i uklanjanje trske. Veoma smo zahvalni kad ubacujemo ribu u naše jezero. Ovo je kruna našeg grada, mnogo smo truda uložili da ovo jezero i obala ovako izgledaju. Nekada je ovo bila zapuštena jamura koju su neki meštani koristili kao deponiju, rekao je Kočiš. Riba je doneta iz Kleka uz pomoć vozila zemljoradničke zadruge iz Torde, a ribolovci se zahvaljuju rukovodstvu ribnjaka u Kleku i sugrađaninu Jene Lazaru na pomoći pri nabavci ribe. Veliki broj poljoprivrednika još se bori da obere kukuruz sa svojih njiva. Samo u Ateru naselja Čestereg oko 150 hektara kukuruza je još na njivama. Nije bolje ni u Žitištu ni Baratskom Dvoru. Zasićena zemlja zbog čestih padavina, nemogućnost da se voda sprovede do kanalske mreže stvara velike probleme u branju kukuruza. Pogledajte prilog koji su pripremili kolege iz Radio Televizije Vojvodina. Branje kukuruza na oko 350 hektara u opštini Žitište zaustavile su podzemne vode na njivama. Ovako je bilo u Česterečkom Ataru, gde je kukuruz u jednom momentu ostao neobran na oko 200 hektara. Na svaki način pokušavamo da svaki dan pokušamo bar oko 20 hektara da to pokosimo. Kukuruz je dobro rodio. Po hektaru suvog zrna nalazi se od 90 do metara do vagona i to je dobar prosek. Znači imamo izuzetno dobru godinu, međutim teško nam je skinuti te useve. Pšenica je ovde posejana tamo gde su uslovi dozvolili. Ostalo je da se zaseje na još oko 50 hektara. Drago Golić očekuje da će ovih dana ipak uspeti da završe posao, ali napominje da će problem biti oranje zemlje i priprema za prolećnu setvu. Prema njegovim rečima, ima delova gde je nivo podzemnih voda i oko 80 cm. Mogućnost je da se nabave gusenice za naše kombajne. Imamo mega klas, međutim velika je to cifra. Gusenice cena je oko 45.000 evra. To je za nas veoma skupo. Svaki dan otprilike jedno 4-5 puta se kombajn zaglavljuje. Imamo velike traktore koje izvlačimo. Ova situacija razmatrana je i na sednici opštinskog veća u Žitištu. Došlo smo do zaključaka da nisu u pitanju odvodni kanali.
nego je u pitanju je loši kvalitet zemlje, znači peta, šesta, sedma klasa zemlje. Jednostavno stvori se tepsija, takozvana tepsija, gdje je nepropusni sloj, gdje ne može voda da prodre u dubinu. S tim što sami možda da vidimo ovdje prisutni ovaj kanal koji je potpuno prazan skoro, a zemlju ne možemo. Znači jedini način je bio da te male kanale kopamo do tih praznih kanala. Međutim, to je već malo vremena. U ovoj srednjebanatskoj opštini kukuruz je zasejan na oko 18.000 hektara. U petak je u zgradi opštine Žitište održan prvi sastanak sa vlasnicima živinarskih farmi sa teritorije opštine Žitište. Sastanak je organizovao Stanko Vlajsavljević, direktor turističke organizacije opštine Žitište, koja je organizator manifestacije Chicken Fest. Pored 12 vlasnika živinarskih farmi, ovom sastanku su prisustvovali predsjednik opštine Žitište Mitar Vučurević i član opštinskog veća Milenko Čolić. Na našoj teritoriji registrovano preko 25 živinara koji tove od 2000 do 10.000 pilića u jednom turnusu za potrebe živinarskih lanica sa kojima imaju ugovore. Cilj je da živinari osnuju asocijaciju živinara opštine Žitište uz pomoć koje bi mogli lakše da konkurišu za kupovinu sredstava za opremanje farmi, zajednički nastupaju na sajmovima i apliciraju za veća sredstva na konkursima Vlade Vojvodine koji se raspisuju svake godine. Rekao je Vlajsavljević koji je upoznao prisutne sa idejom organizovanja sajma živinarstva tokom održavanja manifestacije Chicken Fest 2015. godine. Na kombi nosioci aktivnosti bili živinari iz naše opštine. Jedna od tema na sastanku je bio i problem sa kojim se susreću vlasnici živinarskih farmi na teritoriji opštine Žitište. Živinari su predsjednika opštine Mitra Vučurevića upoznali sa problemima zbog različitih tumačenja zakona od strane republičkih inspekcija. Jedan od problema sa kojima se živinari susrećuje je tumačenje zakona i pravilnika za držanje živine u novim montažnim objektima, koje odnedavno koriste živinari i na našoj teritoriji. Prema rečima živinara, iste montažne objekte republička inspekcija u ostalom delu Vojvodine vidi kao objekte koji ispunjavaju sve standarde, dok u našoj opštini neophodno je uneti veliki broj izmena tokom izgradnje ovih montažnih objekata, čime se poskupljuje tov. Nakon upoznavanja sa problemima, Vučurević je obećao da će u što skorijem periodu zakazati novi sastanak sa predstavnicima republičkih inspekcijskih službi. Predsjednik opštine upoznao je prisutne sa idejom o osnivanju radne zone koja bi bila namenjena za izgradnju živinarskih farmi kao i sa mogućnostima koje Fond za razvoj poljoprivrede opštine Žitište može da ponudi vlasnicima farmi na našoj teritoriji. Na sastanku je dogovoreno da Milenko Čolić, član opštinskog veća koji je zadužen za poljoprivredu, na sljedećem sastanku upozna živinare sa republičkim zakonima i propisima opštine Žitište koji se tiču držanja živine. Čolić je prisutnim predočio mogućnosti uzimanja u zakup državne zemlje po pravu prečeg. Narednih dana planiran je organizovani odlazak u opštinu Plandište u goste tamošnjih živinara koji su udruženi u asocijaciju živinara, koja dugi niz godina ostvaruje dobre rezultate. Vlajsavljević je ponudio pomoć pri udruživanju vlasnika živinarskih farmi u asocijaciju i pozvao je sve zainteresovane da se uključe u osnivanje i rad buduće asocijacije. U petak 14. novembra u zgradi opštine Žitište obeležen je Svetski dan borbe protiv dijabetesa. Obeležavanje ovog dana zajedno su organizovali Društvo za borbu protiv šećerne bolesti opštine Žitište i Dom zdravlja Žitište. Na prvom spratu zgrade opštine vršena su merenja nivoa šećera u krvi, krvnog pritiska, rad srca i indeks telesne mase. Predsjednik Udruženja za borbu protiv šećerne bolesti Dejan Radovančević u izjavi Infocentru rekao je da je zadovoljan akcijom koja je održana. Ovom prilikom zahvalio bi se lokalnoj samoupravi koja je uzela učešće i pomogla akciji. Domu zdravlja Žitište koji je sa ekipom doktora i medicinskih sestara podržao obeležavanje Svetskog dana borbe protiv dijabetesa. Posebno zabrinjava podatak da na jednog obolelog postoji po jedna osoba koja ne zna da ima šećernu bolest. Teda, kod 1/3 osoba koje su otkrile da imaju dijabetes već postoje komplikacije. Vojvodina je region sa najvećim rizicima za dobijanje dijabetesa, zbog načina ishrane kao i drugih uzoraka. S druge strane, postoji veliki broj onih koji ne kontrolišu zdravlje što dovodi do rizika da se dijabetes ne otkrije na vreme, rekao je Dejan Radovančević.
Preko 130 dece su se predstavili na sceni Doma kulture u Torku i ponudili publici nezaboravne trenutke na prvom festivalu pozorišta za decu i omladine Harlekin. Velika manifestacija za dušu i oči, posvećena deci i omladini, počela je sa himnom Harlekin. U izvođenju gospođe Viorike Mihalake iz Rumunije, zajedno sa grupom dece iz udruženja Deca iz Torka. Voditelji festivala su bili Viktor Mihalake i mladi glumac iz Torka Kornel Mili. Bio je to maraton recitacija i modernog plesa sa kvalitetnom muzikom i puno pozorišnih trupa. U višečasovnom programu je bilo preko 130 učesnika. Na sceni su se predstavili deca iz Torka, Ečke, Uzdina, Kuštilja, Lokava, Vršca i Sutjeske. Stručni žiri je dodelio prva tri mesta za svaku sekciju po uzrastu, a sekcije su bile sledeće. Recitovanje u rumunskom banatskom dijalektu i književnom rumunskom jeziku, monolog i pozorišna predstava. Glavna nagrada, trofej festivala, ostala je u Torku, a osvojili su je učenici osnovne škole Đorđe Kožbruk. U večernjem gala programu su učestvovala deca iz srpskog ITB-a, Torde i gosti iz Rumunije. Organizator festivala je bilo udruženje Deca iz Torka, čija je predsjednica Nataša Jovanović Mili iz Torka, a glavni sponsor je bila kompanija NIS. Deca su bila zadovoljna svojim postignutim rezultatima i verujemo da će ovaj festival biti organizovan i u narednim godinama. Opštinsko prvenstvo učenika i učenica osnovnih škola na teritoriji opštine Žitište održano je 6. novembra 2014. godine. Po tradiciji, prvenstvo organizuje Sportski savez i Savez za školski sport Koračaj Smelo, a prvenstvo se igra u fiskulturnoj sali osnovne škole Sveti Sava u Žitištu i jedinoj sali u opštini u kojoj se može igrati košarka. Ove godine na prvenstvu je učestvovalo 5 ekipa devojčica i 6 ekipa dečaka. Ekipe devojčica: Osnovna škola Nikola Tesla, Banatsko Karađorđevo, nastavnica Svetlana Perović. Osnovna škola Đura Jakšić, Banatski Dvor, nastavnik Srđan Korać. Osnovna škola Sveti Sava, Žitište, nastavnik Zoran Veselinov. Osnovna škola Adi Endre, Torda, nastavnik Bijači Robert. Osnovna škola Đura Jakšić Međa, nastavnik Žarko Denda. Ekipe dečaka: Osnovna škola Nikola Tesla, Banatsko Karađorđevo. Osnovna škola Đura Jakšić, Banatski Dvor. Osnovna škola Sveti Sava, Žitište. Osnovna škola Adi Endre, Torda. Osnovna škola Aleksa Šantić, Ravni Topolovac, nastavnik Dragan Ćorić. Osnovna škola Petar Kočić, Čestereg, nastavnik Milenko Vujović. Sve utakmice sudile su sudije Okružnog košarkaškog saveza iz Renjanina, Slobodan Olćan i Čilek Oliver. Zvaničnici prvenstva: Marko Ninković, Anđela Markov i Ivana Kosanović. Sve vreme prisutna je ekipa Doma zdravlja Žitište. Kao i za sva do sada održana takmičenja, organizatori su obezbedili besplatan prevoz, užinu, osvežavajuće napitke i priznanja. Takmičenje je otvorila Smiljka Jakšić, generalna sekretarka Sportskog saveza. Gde ćemo održati opštinsko takmičenje u košarci.
U nastavku kratkog obraćanja Smiljka Jakšić se zahvalila rukovodstvu osnovne škole Sveti Sava, domaćinu takmičenja i košarkaškom klubu Sveti Đorđe Žitište za pomoć u organizaciji prvenstva. Neka pobede najspremniji, zaključila je ona. A onda je otpočelo takmičenje. U prvoj utakmici sastale su se ekipe dečaka iz Torde i Ravnog Topolovca. I u jednom i u drugom mestu košarka se igra retko. Učenici iz Ravnog Topolovca bili su raspoloženiji za igru i ubedljivo pobedili. Druga utakmica, također dečaci. S jedne strane ekipa osnovne škole Petar Kočić, a s druge strane ekipa osnovne škole Sveti Sava. Česterežani borbeni, a Žitištani kvalitetnija ekipa i ubedljiva pobjeda. U Žitištu se igra košarka. Treća utakmica, devojčice. Takmiče se ekipe osnovne škole Nikola Tesla Banatsko Karađorđevo i osnovne škole Đura Jakšić iz Međe. Sve pohvale za Međanke, ali Karađorđevčanke su mnogo iskusnije jer igraju ligu te su lako utakmicu privele kraju. I u četvrtoj utakmici igrale su devojčice. Sastale su se ekipe osnovne škole Sveti Sava i Adi Endre. Borbena utakmica, ali lošeg kvaliteta. Pobedile su Žitištanke koje su snažnije i veštije. Peta utakmica. Dečaci osnovne škole Aleksa Šantić iz Ravnog Topolovca protiv dečaka osnovne škole Đura Jakšić iz Banatskog Dvora. Neočekivano dobra igra Dvorčana i zaslužena pobjeda za plasman u finale prvenstva. Rad se uvijek isplati. Šesta utakmica bila je utakmica za drugog finalistu. Igrali su dečaci osnovne škole Nikola Tesla Banatskog Karađorđevo i dečaci osnovne škole Sveti Sava Žitište. Žitištani su pružili snažan otpor, ali su izgubili od razigranije ekipe Karađorđevčana. Očekivano. U sedmoj utakmici po redu borile su se košarkašice iz Banatskog Dvora sa iskusnim Karađorđevčankama. Nisu mogli da pruže snažniji otpor, te su pretrpjele ubedljiv poraz. Ono što je dobro je to što se i u Dvoru igra košarka. Finalna utakmica košarkaša osnovne škole Nikola Tesla Banatsko Karađorđevo i osnovne škole Đura Jakšić Banatski Dvor protekla je u izrazitoj dominaciji Karađorđevčana. Vidljiva razlika u kvalitetu. Prvaci opštine, ekipa osnovne škole Nikola Tesla više nego zaslužen. Slična situacija i u finalnoj utakmici za devojčice. Sastale su se ekipa osnovne škole Nikola Tesla i ekipa osnovne škole Sveti Sava. Karađorđevčanke spretnije, snažnije, brže i efikasnije. Žitištanke ipak više vole odbojku i dobro je igraju. Prvakinja opštine, ekipa osnovne škole Nikola Tesla, razumljiva radost pobednika. Pristupilo se na kraju dodeli priznanja. Sva priznanja dodelila je direktorica škole domaćina opštinskog prvenstva za đake osnovne škole na teritoriji opštine Žitište, osnovne škole Sveti Sava Žitište, Snežana Majkić. Igrajte smelo, igrajte košarku.
Savez opštine Žitište. Opštinsko prvenstvo učenica i učenika osnovnih škola na teritoriji opštine Žitište, Čestereg, igralište rukometnog kluba Napredak iz Česterega. Napredak je jedini rukometni klub u opštini. Izdržava se u sve poteškoće, praktično bez osnovnih uslova za rad, ali to je neka druga priča, to je priča o hali sportova koju pričamo već 18 godina. U završnici prvenstva tri ekipe devojčica. Osnovna škola Adi Endre Torda, nastavnik Robert Bijači. Osnovna škola Sveti Sava Žitište, nastavnik Zoran Veselinov. Osnovna škola Nikola Tesla Banatsko Karađorđevo, nastavnica Svetlana Perović. Četiri ekipe dečaka. Osnovna škola Adi Endre Torda, osnovna škola Sveti Sava Žitište, osnovna škola Nikola Tesla Banatsko Karađorđevo i osnovna škola Petar Kočić Čestereg, nastavnik Milenko Vujović. Pred početak takmičenja postrojene ekipe i kratko obraćanje generalne sekretarke Sportskog saveza opštine Žitište, koja je u ime Sportskog saveza opštine i Saveza za školski sport, koji su organizatori svih školskih takmičenja, pozdravila učesnike takmičenja i pozvala ih na fer i korektno ponašanje. Ovo nije puko takmičenje, ovo je i prilika da se družite, rekla je između ostalog Smiljka Jakšić. Žrebom su određeni parovi i takmičenje je otpočelo. Utakmice su sudili Marko Gligić, Alfa i Omega, rukometa na ovim prostorima i Marko Ninković, stručni saradnik u Sportskom savezu opštine. Poznavaoci rukometa bi rekli da je kvalitet igara bio na nezadovoljavajućem nivou, ali bolja igra se nije ni očekivala zbog, kako smo već istakli, uslova za takozvane male sportove. Bilo kako bilo, učesnici i organizatori su na kraju bili zadovoljni. Osnovci vole sport i priznanja koja dobijaju po završetku takmičenja im mnogo znače. U prvoj utakmici dečaka Karađorđevčani su pobedili Česterežane. Devojčice iz Torde bile su bolje, uspešnije od vršnjakinja iz Banatskog Karađorđeva. Zatim su se nadmetali dečaci iz Žitišta i dečaci iz Torde. Pobedili su Žitišta. U finalu za devojčice izjednačena igra tokom cijele utakmice, te su odlučili sedmerci. Pobedile su Torđanke ekipu iz Žitišta. Dečaci iz Žitišta znatno spretniji od dečaka iz Banatskog Karađorđeva u muškom finalu. Na kraju uručenje priznanja. Prvo mesto devojčice osnovne škole Adi Endre Torda, drugo mesto ekipa osnovne škole Sveti Sava Žitište, a treće mesto za rukometašice osnovne škole Nikola Tesla Banatsko Karađorđevo. Igraj za život, vežbaj, razvijaj svoje telo. Bise su tada kristalno čiste kao reke planinske bistre. Koračaj smelo, sa društvom igraj, bori se, trči, plivaj. Koračaj smelo, za život igraj, bori se, trči, plivaj. Koračaj smelo, sa društvom igraj, bori se, trči, plivaj. Prvaci u rukometu za dečake, ekipa osnovne škole Sveti Sava Žitište. Na drugom mestu osnovna škola Nikola Tesla Banatsko Karađorđevo, treće mesto za rukometaše iz osnovne škole Adi Endre i četvrto mesto za ekipu osnovne škole Petar Kočić Čestereg. Igraj za život, vežbaj, razvijaj svoje telo. Misli su tada kristalno čiste kao reke planinske bistre. Koračaj smelo, sa društvom igraj, bori se, trči, plivaj. Priznanje je uručila Smiljka Jakšić, generalna sekretarka Sportskog saveza opštine Žitište. Koračajte smelo, igrajte rukom. Thank you.
30 minuta je već za nama. Nadam se da ste zadovoljni prilozima koje smo pripremili za vas. Ukoliko ste nešto propustili, možete nas pratiti u repriznom terminu u nedeljom u 12.30 časova ili na našem Facebook ili YouTube profilu. Prijetno veče!